Nalazimo se na sredini leta. Nakon mjesec dana veoma visokih temperatura i sušnog vremena, u prethodnom periodu smo se osvežili uz značajnije količine padavina. Iako smo trenutno u još jednom toplotnom talasu sa temperaturama i preko 35 stepeni, ne treba paničiti, jer leto je i treba se samo ponovo prilagoditi visokim temperaturama i svim potencijalnim opasnostima koje one sa sobom donose, što znači da treba pratiti upozorenja nadležnih. Zbog visokih temperatura na teritoriji cele Srbije danas je upaljen narandžasti meteo alarm, osim u Pomoravlju i jugoistočnoj Srbiji, gdje je na snazi crveni. Kada je reč o UV indeksu, u većem delu Srbije je u kategoriji veoma opasna pojava i označen je brojevima 8 i 9. U Srbiji će do kraja nedelje biti pretežno sunčano, sa najvišom temperaturom u većini mjesta od 35 do 39 stepeni. Od ponedeljka će biti promenljivo oblačno, malo svežije, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. I meteorolog Marko Čubrilo se slaže sa najavama da je sam početak avgusta i dalje vrlo upitan što se vremenskih prilika tiče. Ima signala za moguće konkretnije pogoršanje, ali upitno je koliko brzo bi do njega došlo i realno je moguće da početak narednog mjeseca donese toplo vreme, bez ekstremne vrućine, ali i nestabilno u česte grmljavinske pljuskove, tvrdi Čubrilo. Među 10 najtoplijih leta, 8 je registrovano od 2000. godine. Ovo su također bila i sušna leta, tako da se, na primjer, šteta od suše 2012. godine procenjuje na 2 milijarde dolara. I ovo leto, prema do sada viđenom i doživljenom, bit će među najtoplijima u 21. veku. Mnogo češće se događalo da su letnji mjeseci bili izuzetno vreli i sparni u godinama posle 2000. što se uklapa u teorije o globalnom zagrevanju. Ovog leta očekuje se vreme toplije od proseka i sa većim brojem dana sa ekstremno visokim temperaturama iznad 35 stepeni u odnosu na prosečan broj uz mogućnost pojave toplotnih talasa krajem jula i početkom avgusta. Padavine bi bile nešto ispod prosečnih vrednosti, kaže profesor dr. Nikolić, direktor Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Merenja temperature pokazalo su da je najtoplije u Velikom, Južnom Pomoravlju i u Beogradu. Također i u ostalim mjestima Srbije je u tim danima vruće, u pitanju je vrlo mala razlika u vrednosti temperature, nekoliko decimala, stepena ili najviše nekoliko stepeni. Svakako u brdsko-planinskim mjestima je manje toplo.